U opštini Šid boravila je državni sekretar Ministarstva za brigu o porodici i demografiji Milka Milovanović-Minić u okviru svojih redovnih aktivnosti. A nakon obavljenih razgovora u kabinetu predsjednika opštine istakla je značaj brige za demografiju. Pre svega želim da se zahvalim predsjedniku opštine Zoranu Semenoviću na zaista jednom kvalitetnom i konstruktivnom sastanku koji smo danas ovdje imali. Naš zadatak je da obilazeći većinu opština i gradova u Srbiji sagledamo demografsku sliku Srbije u direktnom kontaktu sa gradonačelnicima, predsjednicima opštine, njihovim saradnicima, da vidimo koje su to mere koje se sprovode za unapređenje demografske slike Srbije lokalno, da vidimo sa kojim se to oni problemima suočavaju, da vidimo primere dobre prakse, ali da čujemo i gde su prepreke i kako mi i na koji način u saradnji sa kolegama u vladi Republike Srbije, dakle sa ministarstvima koji imaju izvršnu mogućnost, možemo da doprinesemo da se problemi rešavaju, da se neki započeti procesi ubrzaju, privedu kraju i da sve ono što predsjednici opštine, njihovi timovi sagledavaju kao dobre prilike za unapređenje rezultata kada se tiče demografske slike Srbije, pomognemo da se i dogodi. Predsjednik opštine Šid Zoran Semenović istakao je značaj predloženih mera u pogledu poboljšanja demografske slike Srbije. Zahvaljujem se na posjeti državnom sekretaru koji nam je danas preneo planove nadležnog ministarstva vezano za sve stvari u vezi brige o porodici i merama koje će biti preduzete. Evo, danas u ovom danu kada su već najavljene mere, a pre svega predsjednik Aleksandar Vučić je najavio da će sljedećih 10 dana da budu napravljeni novi programi za brigu o porodici. Opština Šid imala čast da u razgovoru sa državnim sekretarom dođe do saznanja šta, gde, kada i na koji način mi kao lokalna samouprava ćemo moći da se uključimo u narednoj godini i u projektima i u realizaciji svih aktivnosti. Popravljanje trenutne demografske slike Srbije, kako je rečeno danas, u Šidu treba da bude obaveza državnih i svih drugih nadležnih organa, institucija i organizacija.